Povodom dana matematike odlučili smo da pravimo prezentacije iz nestandardnih načina rešavanja jednačina. Prezentacije su radili Mirko Dragojević, Andrej Dlabač, Petar Rakočević i Andreja Kojović. Prvi metod. Korištenje oblasti definisanosti. Nalaženje oblasti definisanosti, ili kako se drugačije zove oblast dopustivih vrijednosti jednačine, nam može pomoći da odredimo rješenja date jednačine ili provjerimo da ona nema rješenja. Riješiti jednačinu. Određivanjem oblasti definisanosti ove jednačine, to jest rješavanjem ove dvije nejednačine, dobija se da je x jednako minus 1. To znači da samo x jednako minus 1 može da bude rješenje date jednačine. Njenom zamjenom u polaznoj jednačini se vidi da to nije rješenje, što znači da data jednačina nema rješenja. Drugi metod. Ispitivanje jednačine intervalima realne ose. Znači, ponekad se rješenje može naći ako bismo realnu osu podijelili na više dijelova i ispitivali te određene dijelove. Riješiti jednačinu. Ako zapišemo jednačinu u drugačijem obliku, možemo je faktorisati na ova dva faktora. Pošto imamo faktor x minus 1, znamo da je jedno rješenje x jednako 1. Sada ćemo dokazati da ovaj drugi faktor nema realnih nula, to jest rješenja. U tu svrhu ćemo brojnu osu podijeliti na ova tri intervala. Za prvi interval, što je od 0 pa do plus beskonačnosti, to je pozitivni brojevi, lijeva strana jednačine je uvijek pozitivna, tako da je vrijednost ovog faktora uvijek pozitivna, što znači da nema rješenja. Sad, ako bismo transformisali ovaj faktor u ovaj prvi dati oblik, onda primećujemo da za svako x između minus 1 i 0 ne važeći nulu, a važeći minus 1, ovaj polinom je pozitivan, što znači da jednačina nikad neće biti jednaka nuli, to jest da nema rješenja na ovom datom intervalu. I ostaje nam da provjerimo interval od minus beskonačnosti do minus 1. Na drugi način možemo preoblikovati ovaj faktor i posmatrajući njega vidimo da za svako x od minus beskonačnosti do minus 1 je ovaj polinom pozitivan, pa ova jednačina nema rješenja. Treći metod. Množenje jednačine funkcijom. U nekim slučajevima korisno je pomnožiti jednačinu nekom funkcijom da bi jednačina dobila neki pogodniji oblik. Riješiti jednačinu. Primećujemo da jednačina ima oblik jednog od faktora razlike kvadrata i množenjem obje strane date jednačine, znači sa polinomom x na treći minus 1, ona dobija mnogo jednostavniji oblik iz kojeg vidimo da su se dobijaju rješenja 1 i minus 1. Metoda funkcionalne smjene, četvrta metoda. Znači, suština ove metode je da uvedemo smjenu poslije koje jednačina poprima neki prostiji oblik. Kada bismo podijelili ovu jednačinu sa 4 na x na kvadrat, dobili bismo kvadratnu jednačinu ako bismo x polovina minus 2 kroz x zamijenili s neko y. I time dobijamo običnu kvadratnu jednačinu i onda rješavamo ove dvije date jednačine i iz njih dobijamo 4 rješenja polazne jednačine. Peti metod, metoda trigonometrijske smjene. Ova metoda se može koristiti ako u jednačini primećujemo da ona ukazuje na neki trigonometrijski identitet. Riješiti jednačinu. Oblast definisanosti ove jednačine je od minus 1 do 1 važeći minus 1, 1, što je oblast definisanosti sinusa i kosinusa. I primećujemo da imamo korijen iz 1 minus x na kvadrat, što je način izražavanja sinusa preko kosinusa ili kosinusa preko sinusa preko osnovnog trigonometrijskog identiteta. Uvođenje smjenje jednačine dobije jednostavniji oblik i dijelimo jednačinu na dva slučaja kada je kosinus veći ili jednak od nule ili manje od nule. Kad je veći ili jednak od nule, poslije određenih trigonometrijskih transformacija jednačina poprima mnogo ljepši oblik kojim se dobijaju rješenja, ali pošto smo koristili trigonometrijsku smjenu, moramo da proverimo da li rješenja su tačna za polaznu jednačinu. Njihovim uvrštanjem vidimo da nisu tačna, tako da u ovom slučaju nema rješenja. U drugom slučaju, na potpuno isti način dobijemo prostiji oblik od kojeg također dobijemo neka druga rješenja, koje kad uvrstimo jednačinu, jedno od njih je tačno, dok je drugo netačno.
tako da na kraju vidimo da postoji jedno rješenje ove početne jednačine. Šesti metod, metoda zasnovana na korišćenju brojnih nejednakosti. Znači u rješavanju nestandardnih zadataka se najčešće koriste mnogobrojne nejednakosti. Mi ćemo uzeti kao primjer nejednakosti između sredina. Riješiti jednačinu. Ako dva put primijenimo nejednakost između aritmetičke i kvadratne sredine, dobija se da je aritmetička sredina između ova dva korijena koja se nalaze u polaznoj jednačini su jednaka 2. To je kad bismo pomnožili sa 2 daje njihov zbir jednak 4, što se poklapa sa početnom jednačinom, a jednakost u sredinama važi kada su članovi jednaki, to je kada su ova dva korijena jednaka, odakle dobijamo rješenje date jednačine. Sedmi metod. Metoda zasnovana na korišćenju monotonosti. Znači, u rješavanju jednačina s kojima s dvije strane imamo dvije različite funkcije, možemo koristiti njihovu monotonost za njihovo rješavanje. Na primjer, ako znamo da je na određenom intervalu neka funkcija neprekidna i rastuća, a druga funkcija sa druge strane jednačine neprekidna i opadajuća, onda znamo da njihovi grafici imaju jedan presjek, to jest da na tom intervalu može biti samo najviše jedno rješenje. To rješenje se najčešće dobija pogađanjem. Sa lijeve strane date jednačine imamo zbir eksponencijalnih funkcija, a sa lijeve imamo opadajuću linearnu funkciju. Znači ova funkcija s lijeve strane je na skupu realnih brojeva rastuća, dok je ova linearno opadajuća funkcija neprekidna i opadajuća na skupu realnih brojeva, tako da znamo da oni mogu imati samo jedno rješenje. Također uočavamo da je nula rješenje date jednačine, što odakle se vidi da je to jedino rješenje polazne jednačine. Vektorski metod, skalarni proizvod. Vektori i operacije sa vektorima su veoma dobro sredstvo u rješavanju jednačina i nejednačina. Tokom rješavanja jednačina i nejednačina možemo koristiti module trodimenzionalnog ili dvodimenzionalnog vektora, zbir i razliku vektora i također možemo koristiti kolinearnost vektora. Za naš dati primjer koristit ćemo kolinearnost vektora. Znači, riješiti datu jednačinu. Posmatrat ćemo dva vektora A i B. Primijetit ćemo da su modul prvog i drugog vektora se poklapaju sa prva dva člana u datoj jednačini. Također, ako je C, znači zbir ta dva vektora, dobijemo da je modul tog vektora jednak 5, što je jednako desnoj strani polazne jednačine. I onda uočavamo da je zbir modula tih vektora jednak modulu njihovog zbira, što je uslov za njihovu kolinearnost. Odatle slijedi da će odnosi njihovih x i y koordinata biti jednaki. Također moramo provjeriti, pošto su u pitanju vektori istih smjerova, moramo provjeriti da su dati razlomci pozitivni. Također moramo provjeriti da -1 i 1 nisu rješenja date jednačine zbog imenioca 1 minus x na kvadrat i 2 minus 2x. Njihovim uvrštavanjem vidimo da je jedno od rješenja date jednačine i rješavanjem ove jednačine i nejednačina, to jest uslova, dobijemo da je i jedna polovina jedno od rješenja polazne jednačine. Jedna od metoda nestandardnih je kombinovanje standardnih metoda. To je zapravo korištenje formula za rješavanje kvadratnih jednačina, za zbir kvadrata i razliku, uvođenje smjene. I ovdje vidimo korištenje formula za zbir kvadrata. Znači ovu datu jednačinu možemo da zapišemo u ovom obliku. I odatle slijedi da je jednačina ekvivalentna sistemu jednačina, da je sinus na kvadrat xy jednako 1 i sinus xy jednako minus x. Odatle kada se riješi taj sistem jednačina dobijemo dva rješenja uz promjenjivu k. Sljedeća metoda je korištenje ograničenosti funkcija, jedna vrlo efikasna metoda
za rješavanje jednačina i nejednačina zasnovana je na korišćenju ograničenosti funkcija. U konkretnim slučajevima mogu se koristiti sljedeća tvrđenja. Znači, tvrđenje je ako je f od x veće ili jednako 0 i g od x veće ili jednako 0, tada je f od x plus g od x jednako 0 i važi sistem jednačina f od x jednako 0 i g od x jednako 0. A drugo tvrđenje je da je ako je f od x veće ili jednako od a i g od x manje ili jednako od a, tada je f od x jednako g od x i f od x je jednako a i g od x je jednako a. Znači, taj sistem jednačina je ekvivalentan jednačini. Sljedeći metod rješavanja. Također imamo još jednu tvrdnju za rješavanje jednačina koje se najlakše rješavaju tom metodom. A ta tvrdnja glasi ako je f od x veće ili jednako a i f od x je manje od a i g od x je manje od a i g od x je veći ili g od x je veći od jednako a, tada je jednačina f od x jednako g od x nema rješenja. Koristimo također i tvrđenja, data tvrđenja. Treća metoda je korištenje svojstva sinusa i kosinusa. Znamo svojstva sinusa i kosinusa, tako da su primjeri takvih jednačina sljedeći. Ova 4 primjera. I imamo dati primjer, riješiti jednačinu sinus x plus kosinus 4x jednako 1. Znači ako je x0 rješenje date jednačine, tada je sinus od x0 1 ili sinus od x0 je minus 1. Tako da stvarno ako bi sinus x0 bio veći od 1, tada bi imali da je kosinus od 4x0 veći od 1, što je nemoguće u svojstvu kosinusa. A ako važi da je sinus od x0 jednako 1, tada je kosinus od 4x0 1. I ako je sinus od x0 jednako minus 1, tada je kosinus 4x0 minus 1. Iz toga slijedi da dobijemo ovaj sistem jednačina i prvi sistem jednačina ima ovo rješenje, dok drugi sistem nema rješenja. Sljedeća metoda je sistemi simetričnih jednačina. Znači u sistemima simetričnih jednačina koji imaju oblik f plus gx i tako dalje, gdje su f, g i h neki algebarski izrazi koji sadrže najmanje jednu od promjenjivih x, y i z, a, b i c su neki brojevi. Znači sistem jednačina, ovaj prvi sa lijeve strane, se rješava na sljedeći način. Sabiranjem jednačina sistema dobijemo jednačinu f plus g plus h jednako 1/2 a plus b plus c. Zatim se od jednačine 3, koja je zapravo ova pročitana, oduzimaju redom jednačine sistema 1 i tako dobija dati sistem jednačina. A za rješavanje drugog sistema jednačina potrebno je pomnožiti lijeve i desne strane jednačina i dobija se jednačina f na kvadrat, g na kvadrat, h na kvadrat, to je jednako a, b, c. I kasnije rješavanjem te jednačine dobijemo neke od ove dvije sistema jednačina i navedeni metod se može uopštiti na proizvoljni simetrični sistem jednačina sa proizvoljnim brojem nepoznatih. Sljedeća metoda je korištenje kompozicije funkcija. Tu imamo dvije važne teoreme, znači razmatramo jednačine oblika f od gx jednako f od hx, to nam je prva jednačina gdje su f, g i h neke funkcije. Prva teorema je ako je funkcija f rastuća ili opadajuća, tada su jednačine 1 i gx jednako hx ekvivalentne, A druga teorema je ako je funkcija f definisana na odsječku od minus a do a, gdje uključujemo minus a i a, parna i rastuća ili opadajuća, na odsječku od 0 do a, tada je na odsječku od minus do a jednačina 2 ekvivalentna jednačinama gx jednako hx ili gx jednako minus hx, uz uslov da g i h su u intervalu od minus a do a, to je od minus a do a, da su g i h preslikavaju iz tih intervala u te intervale. I posljednja metoda je metoda funkcionalne jednačine. Mnogi zadaci
Na temu rješavanja jednačina i sistema jednačine svode na razmatranje funkcionalne jednačine ovog oblika, f od f pa n puta od x jednako od x. Tu imamo tri važne teoreme. Prva je rješenje jednačine f od x jednako x su i rješenje jednačine 1, a jednačina 1 nam je f od f n puta od x jednako x. Teorema 2, ako je funkcija f rastuća u svojoj oblasti definisanosti, tada su jednačine 1 i f od x jednako x ekvivalentne. Teorema 3, ako je funkcija f opadajuća u svojoj oblasti definisanosti i n je neparno, tada su jednačine 1 i f od x jednako x ekvivalentni. Imamo dati primjer 26, riješiti jednačinu x jednako 2 plus 2015 korijena 2 plus korijena 2, korijena 2 plus korijena od x. Iz datne jednačine slijedi da je x veće ili jednako od 2 i uvedimo u razmatranje funkciju f od x plus f od x jednako 2 plus korijen od x. Sada datu jednačinu možemo da zapišemo u ovom obliku, znači prve i glavne formule. Uočimo da je funkcija f rastuća u svojoj oblasti definisanosti i slijedi iz toga da je data jednačina ekvivalentna jednačini 2 plus korijen od x jednako x, koja ima rješenje 4. To bi bilo to, hvala.